9. avgusta 1996. godine oko 11 časova ispred glavnog ulaza u Sava centar, ulica Milentija Popovića, u razmeni vatre, odnosno u oružanom okršaju, život je izgubio Milan Vukmanović, star 20 godina. Ivan Borovčanin i Vujadin Pejanović, koji su također učestvovali u ovom oružanom obračunu, zadobili su teške telesne povrede. Odnosno, Ivan Borovčanin je u ovom okršaju zadobio teške telesne povrede, a Vujadin Pejanović, zvani Vule Balavi, prošao je bez povreda. A ko je bio Milan Vukmanović koji je stradao? U vreme kad je ubijen nije imao policijski dosije. Nije procesuiran, nije krivično gonjen, nije krivično prolazio, niti je osuđivan. U medijima se dovodio u vezu da je bio narkodiler, što potvrđuje naravno i činjenica da se sastao sa ovom dvojicom koji su bili pripadnici kriminalne grupe Dejana Stojanovića, zvanog Keke, sa Novog Beograda, i kada je došlo do okršaja oni se sigurno nisu sastali da bi pričali koju će knjigu da pročitaju, već su se sastali da bi se dogovorili oko podele plena i naravno tada je došlo do okršaja u kom je Milan Vukmanović izgubio svoj život. I druga stvar naravno jeste ta što je on u momentu ubistva kod sebe imao i držao neovlašćeno pištolj, odnosno vatreno oružje, koji će, vidjet ćemo kasnije, da prvi upotrebi i potegne na ovu dvojicu. O njemu nije bilo više podataka. Da vidimo ko je bio Ivan Borovčanin, zvani Lucifer. On je bio član ozloglašenog novobeogradskog klana čiji je vođa bio Dejan Stojanović Keka. Imao je u dosijeu sva krivična dela. Ovo krivično delo mu je bilo najteže u njegovom dosijeu. Jedna od stvari koja je bila jako bitna i koja je bila interesantna za grupu Keke jeste bila ta da niko nije mogao da uđe u tu kriminalnu grupu ako iza sebe nema debeli kriminalni dosije. Što veća težina izvršenih krivičnih dela, taj član ima veći rang u organizaciji ove kriminalne grupe. Tako da su svi članovi Kekine kriminalne grupe u svom dosijeu imali izvršenje najtežih krivičnih dela, od ucene, iznude, razbojništva, dilovanja droge pa do najtežih ubistava i pokušaja ubistva. 2017. godine Ivan Borovčanin je uhapšen u poteri policije i pretresom je tada kod njega pronađen pištolj bez dozvole i falsifikovana lična karta na ime Aleksandra Krstića. Jako interesantno je to da je taj Aleksandar Krstić bio pripadnik niškog odreda žandarmerije koji je izvršio teško krivično delo ubistva gde je u kolima ubio, a potom i zapalio dvojicu ljudi. Za to krivično delo osuđen je na 40 godina zatvora. Kada je uhapšen, Ivan Borovčanin je pokušao da upotrebi vatreno oružje nad operativcima beogradske policije. Oni su ga savladali pre nego što je on uspeo da se uhvati za to vatreno oružje. Odmah nakon hapšenja on je upućen na izdržavanje kazne zatvora od 3 godine zbog dilovanja droge u Sremsko-Mitrovački zatvor. Nije se odazivao sudskom pozivu, krio se, bežao je i kada je sada najzad uhapšen, otišao je na izdržavanju kazne zatvora zbog krivičnog dela dilovanja droge. Kasnije, na suđenju za krivično delo nedozvoljeno držanje i nošenje vatrenog oružja i falsifikovanje dokumenata, on je oslobođen optužbi za držanje vatrenog oružja bez dozvole zato što je u to vreme
isto važio neki zakon o legalizaciji oružja, pa se je on tu provukao i dobio je uslovnu kaznu i jedino je osuđen za falsifikovanje isprava, odnosno te lične karte, i za navođenje na overe neistinitog sadržaja. Vujadin Pejaković, zvani Vule Balavi, treći član u ovoj pucnjavi, je također pripadnik Kekine kriminalne grupe. On je imao više izvršenja krivičnog dela dilovanja droge, zbog kojih je naravno procesuiran i osuđivan. Pominju se i iznude, pominju se ucene i teške krađe i mnoga druga krivična dela koje je on vršio u sastavu ove organizovane kriminalne grupe. Dejan Stojanović Keka je bio vođa novobeogradske organizovane kriminalne grupe. On je također u svom dosijeu imao teška krivična dela, a u žiži srpske javnosti došao je 2006. godine kada je počela borba sa fudbalskom mafijom. On se tada dovodio u vezu sa prodajem fudbalera Crvene zvezde. Keki se posle ubistva Gorana Mijatovića Mitketa 2006. godine, vođe bežanijskog kriminalnog klana, njemu se dakle gubi svaki trag i on odlazi iz zemlje. I od tada do dan danas se ne zna ništa o njemu. Negde u novembru 2013. godine brazilska policija je uhapsila organizovanu kriminalnu grupu u vezi šverca heroina. Tu se dakle pominjalo ime Keke, međutim srpska policija nikada zvanično nije dobila njihovu potvrdu da se zaista radi o Keki. A kako je u stvari ubijen Milan Vukmanović tog kobnog 9. avgusta 1996. godine? Susreli su se on, Pejanović i Borovčanin na samom ulazu u Sava centar u ulici Milentija Popovića. Prvo su razgovarali, došlo je do žučne rasprave, a žučna rasprava je kasnije prerasla i u vatreni obračun. Prvi je potegao pištolj Tetejac kalibra 7,62 mm Milan Vukmanović i u pravcu Borovčanina i Pejanovića ispalio 2 projektila, od čega su oba projektila završila u telo Milana Borovčanina. Treći projektil mu se zaglavio u cevi pištolja. Zatim je Ivan Borovčanin izvadio revolver ruske proizvodnje Nagnan i ispalio 4 projektila u pravcu Milana Vukmanovića, od kojih su ga 3 projektila promašila, ali jedan ga je pogodio direktno u srce, od koga je ovaj pao i preminuo na licu mesta, odnosno na pločniku ispred samog ulaza u Sava centar. Borovčanin je nakon ispaljenih projektila i sa teškim telesnim povredama odbacio svoj revolver i drugovi su ga prebacili svojim kolima do urgentnog centra gde mu je ukazana lekarska pomoć. Pejanović je ovom prilikom ostao nepovređen. A gde sam ja bio u tom momentu? To je, čini mi se, bila nedelja prepodne, negde oko 11 sati. Dobio sam poziv da se ispred samog glavnog ulaza u Sava centar dogodilo ubistvo. Formirao sam ekipu i izašao na lice mesta kako bismo uradili ovaj uviđaj. Ovdje je lice mesta bilo potpuno obezbeđeno i prisustvom, fizičkim prisustvom policije, ali naravno i stop trakom policijskom. Na licu mesta, neposredno ispred samog ulaza, na pločniku, zatečeno je telo Milana Vukmanovića u položaju na leđima. Kada smo zadigli košulju i pogledali, vidjeli smo da je dobio projektil direktno
kroz srce i to je bio prostrel. Kod takvih rana, kada se radi o prostrelu, tamo gdje uđe projektil, to je mali otvor. Na izlazu je veći otvor, kada projektil izlazi iz tela, naravno, krvarenje je malo na tom prednjem delu, odnosno na ulaznoj rani. Najviše krvarenje je u telu, kroz koje delove tela projektil prođe. Tu su najveća krvarenja, a zatim krvarenje je veće na izlaznoj strani tela, gdje je projektil izašao iz tela. Tu je u principu veće krvarenje nego kod ulaza projektila u telo. Neposredno pored desne ruke njegovog tela zatečen je pištolj marke M57 kalibra 7,62 mm sa zaglavljenom čaurom u cevi. Pored pištolja sa desne strane zatečena je jedna ispaljena čaura iz pištolja 7,62 mm. Sa desne strane su zatečeni tragovi krvi koji najvjerovatnije potiču od povreda koje je zadobio Ivan Borovčanin. A ispod nadvožnjaka u travi zatečen je revolver ruske proizvodnje, jako star revolver Nagnan, u čijem burencetu smo zatekli 4 ispaljene čaure i 1 metak. Na urgentnom centru, naravno, uzeli smo parafinski test na prisustvo barutnih čestica od Ivana Borovčanina, ali naravno i od Pejanovića. To je sve što je pronađeno od tragova na licu mesta. Naravno, izuzimaju se tragovi sa lica mesta i dostavljaju se odeljenju kriminalističke tehnike koji će biti kasnije upotrebljeni u sudskom postupku. I da, sudski postupak je i ovdje trajao dosta dugo. 2013. godine Apelacioni sud u Beogradu potvrdio je prvostepenu oslobađajuću presudu Ivanu Borovčaninu i Vujadinu Pejanoviću za ubistvo Milana Vukmanovića. U obrazloženju sudske presude stoji da je Vukmanović ispalio projektile iz pištolja pre nego što je bio pogođen, što se može tumačiti da je neko pucao u samoodbrani, odnosno u nužnoj odbrani. Što jeste tako, sud je presudio jer je Borovčanin dobio 2 projektila u telu, pa je tek nakon toga iz svog revolvera pucao u pravcu Milana Vukmanovića i na taj način ga je usmrtio. Na samom tom suđenju nisu čak ni dokazali ko je pucao u ovom slučaju. Borovčanin i Pejanović su se naravno branili ćutanjem, tako da je bila oslobađajuća presuda i za jednog i za drugog. Ivanu Borovčaninu je pisala prijava za krivično delo ubistva, a Pejanoviću je pisana krivična prijava i suđeno mu je za saučesništvo u izvršenju krivičnog dela ubistva. Specifičnost Kekine kriminalne grupe jeste u tome što su oni bili jako surovi u izvršenju krivičnog dela, a bavili su se dilovanjem droge na Novom Beogradu. Pokrivali su znači taj teren, a svi članovi te kriminalne grupe, od kojih su i ova dvojica, znači Ivan Borovčanin i Vujadin Pejanović zvani Vule Balavi, su također osuđivani, kao što smo vidjeli u prethodnom, za teška krivična dela, odnosno za ubistvo i ubistvo u pokušaju, pored drugih krivičnih dela koja im se stavljaju na teret i za koje im je suđeno. Jedini član te ozloglašene kriminalne grupe sada je u Srbiji ostao Ivan Borovčanin. Vujadin Pejaković, zvani Vule Balavi, ubijen je
17. novembra 2012. godine na Novom Beogradu u ulici Jurija Gagarina 219, kada je pokušao da uđe u svoj automobil ispred kafića Key Largo, NN izvršilac je iskoristio njegovu nepažnju. Kada je seo u automobil, pokušao da ubaci ključ u bravu, prišao mu je i iz heklera ispalio više projektila u njegovom pravcu, od kojih je pogođen u predelu glave i grudi, i on je prebačen kasnije na urgentni centar, međutim usput je preminuo. Ovaj način ubijanja je isti kao i svih prethodni o kojima sam ja pričao. To su takozvane sačekuše, gde je pažnja i koncentracija najmanja. Šta to znači? Znači kada neko ulazi u automobil i seda da upali svoj automobil, tada je najmanje skoncentrisan na spoljnu okolinu i tada izvršioci koriste moment kada će da izvrše svoje krivično delo. Kada ulazi u automobil, prvo što radi, njegov pogled je skoncentrisan u pravcu volana. Seda u vozilu, pokušava desnom rukom da stavi ključ u bravu i naravno leva ruka mu je također na volanu, što znači da je potpuno skoncentrisan kako će da upali to vozilo, i tu izvršioci nalaze šansu. To je jedan od mnogih načina ubijanja u to vreme o kojima sam pričao. Znači to su sačekuše čuvene, poznate. Jedna jeste sačekaj pa ubi, to je kod ovog slučaja, i druga je prati pa ubi. To su ta dva načina ubijanja ili takozvani beogradski stil ubijanja. Ova dva člana Kekine kriminalne grupe, Ivan Borovčanin i Vujadin Pejanović, u Beloj knjizi MUP-a Republike Srbije bili su označeni da su pripremali atentat na tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Dragana Jočića, ali hteli su da ubiju i tadašnjeg direktora policije Veljovića. Naravno da policija za to nije imala dokaze, nisu ih zato hapsili i sve je to ostalo na nivou priče. Eto, i to može da govori o jačini i surovosti ove kriminalne grupe, kada oni vrše pripremu da izvrše atentat, odnosno likvidaciju najvećih državnih organa u to vreme. I na kraju, opet ponavljam, kriminal se ne isplati.